120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, ovo su najnovije vesti. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević posjetio je danas opštinu Plandište. Ministra su prvo ugostili predsjednik opštine Jovan Repac i njegovi saradnici sa kojima je razgovarao o aktualnim temama, a nakon toga je posjetio kulturno-obrazovani centar Vuk Karadžić, gde je razgovarao i sa meštanima Plandište i članovima udruženjima lidera rada opštine Plandište. U gradskoj kući u Vršcu juče je održano predavanje iz oblasti voćarstva i vinogradarstva. Profesori Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu govorili su o unapređenju proizvodnje, mehanizovanoj berbi voća i skladištenju, a bilo je reči i o perspektivnim novim autohtonim sortama vinove loze koje bi se mogle uzgajati u ovim krajevima. Školska godina neće biti produžena da bi se nadoknadili časovi koje učenici gube zbog ove nedelje usled produžetka zimskog raspusta zbog gripa. Potvrđeno je juče u Ministarstvu prosvete. Već će svaka škola napraviti svoj plan nadoknade izgubljenih časova i poslati ministarstvu na odobrenje. U Pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje odluka o naknadi časova još uvek nije doneta. Opštinsko veće opštine Plandište raspisalo je konkurs za dodelu novčanih nagrada najboljim studentima sa područja opštine Plandište za školsku 2018-2019. godinu. Konkurs je otvoren do 15. marta, tekst i obrazac za prijavu može se preuzeti sa internet portala opštine. U prostorijama Vršačkog starti centra ovog vikenda će se održati dvodnevna intenzivna radionica Lepo mi je što imam posao koji volim, na kojoj će učesnici između ostalog dobiti odgovor na pitanje kojim putem da krenu nakon završetka formalnog obrazovanja. Ovu besplatnu radionicu organizuju sajt poslovi.infostud.com i Centar za lični razvoj Lepo mi je. Broj polaznika je ograničen na 25. Krajnji rok za prijavu na sajtu starti centra je četvrtak 21. februar. U utakmici 21. kola Košarkaške lige Srbije, košarkaši Vršca izgubili su sinoć u centru Milenijum od ekipe Novi Pazar rezultatom 77-89. U narednom kolu Vršćani gostuju u Beovoku. Do kraja dana uglavnom vedro, najviša dnevna temperatura 13 stepeni, u četvrtak do 11 stepeni, uveče kiša i pad temperature. O ovim i ostalim vestima opširnije u dnevniku. Hvala vam pažnje. 120 sekundi. Televizije Banat.